Jedan od osumnjičenih za neovlašteno deljenje linka na kojem se nalazi film Toma po društvenim mrežama uhapšen je i u nedelju je saslušan u tužilaštvu za visokotehnološki kriminal, gde je priznao krivicu i detaljno izneo odbranu, rečeno je Tanjugu u tom tužilaštvu. Svi oni koji su dalje neovlašteno podelili ovaj link sa filmom Toma biće također procesuirani, a trenutno se radi na njihovom pronalaženju, poručuju iz tužilaštva. Osumnjičeni se tereti za neovlašteno korištenje autorskih prava i određena mu je mera zabrane upotreba interneta kako bi se sprečile dalje zloupotrebe. Krivičnu prijavu protiv NN lica ovim povodom policije su u petak ujutru podnele produkcijske kuće Minakord i Cobra Film, koji su vlasnici autorskih prava filma Toma.